Prije 23 godine u selu Lukavac na Bjelašnici pripadnici 4. motorizovane Viteške brigade učestvovali su u operaciji Hojta. Tada je započela akcija s ciljem oslobađanja okupiranih dijelova Trnovske općine i uspostave koridora do Goražda. Danas je održan historijski čas. Za dalje napredovanje jedinica prvog korpusa na Bjelašničko-Trackavičkom ratištu od ključne važnosti je bila zauzeti Hojtu kao jednu dominantnu kotu koja se proteže od podnožja Bjelašnice prema Trackavici. Taj zadatak je dobila 4. motorizovana brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prije same akcije pripadnici izviđačko-diverzantskog voda Fikro danima su sa podnožja Bjelašnice osmatrali neprijateljske položaje oko sela Lukavac. Nakon toga, tokom noći ubacili su se u neprijateljsku pozadinu, odakle su izvršili akciju na prevoj Hojta. Kad smo dobili od komandanta Prevljaka i Ređevića zadatak da krenemo, mi smo, ne znam, to su sekunde djelovali, za par minuta riješili problem Hojti, očistili Hojtu. Nakon oslobađanja ovoga prevoja i druge jedinice prvog korpusa mogle su krenuti u oslobodilačke akcije. On je bio ključan za kretanje dalje operacije koja je omogućila našim saborcima u rejonu Ledića, Dujmovića i preko Trnova spuštajući se sve prema Dujmovićima. Dalje se išlo prema, sjećam se dobro, Gojčinove ravni, Proskoku, selo Dejčići, Ostojići. Ovom obilježavanju prisustvovali su i učenici osnovnih škola iz Hrasnice. Imali su priliku da više saznaju o ratnim događanjima o kojima ne uče u školi. Pa osjećam se vrlo ponosno zato što naša škola je dobila šansu da učestvuje u ovom historijskom času i zato jer se ovo nije prije izučavalo u školama i vrlo je posebno znati šta se sve izdešavalo. Prvenstveno moj otac je ovdje bio učestvovao, što mi je sinoć rekao, i ja želim da znam šta on ovdje proživio, šta je preživio u 4 godine rata, samo sa 16 godina recimo. Sa prevojem Hojta pripadnici 4. Viteške brigade oslobodili su i sela Lukavac, Šabiće, Raketnicu, te kote Šiljak i Lisić u Glavu, rečeno je na svečanosti u zabjelašničkom selu Lukavac.